Robot, 100% domaći tržni centar. Kupovinom u robotu vi doprinosite razvoju domaće privrede. Vaš novac ostaje u BiH. Doprinosite zaposlenju novih mladih ljudi, boljem obrazovanju, većoj plati, većoj penziji. Sve ovo zavisi isključivo od vas. Donesi pravu odluku. Štedi kupovinom u robotu. U emisiji Crno i bijelo između ostalog gledajte. Određen pritvor za 7 osoba zbog sumnje da su izvršili 50 krađa u Tuzlanskom kantonu. Produžena primjena kolektivnih ugovora koji nisu usklađeni sa novim zakonom o radu. Poslodavcima prezentirana dva programa sufinansiranja zapošljavanja u 2016. godini. Ove godine u planu rekonstrukcija 37 toplinskih podstanica u Tuzli. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Kupujte s povjerenjem. Ideje i želje u opremanju namještajem dnevnih, spavaćih i dječjih soba možete realizovati s nama. Vaš Iberex, Živjenice, Magistralni put, BB, telefon 035 773 845 i 773 846. Dobro vam večer, cijenjeni gledatelji. Gledate emisiju Crno i bijelo. Apelacijski sud u Beogradu pravosnažno je oslobodio pripadnika policije Bosne i Hercegovine Iliju Jurišića optužbe za ratni zločin jer nije bilo dokaza da je naredio napad na kolonu vojnika Jugoslavenske narodne armije u Tuzli 1992. godine. Objavljeno je danas na web stranici tog suda. Pomenutom odlukom preinačena je prvostepena presuda odjela za ratne zločine Višeg suda u Beogradu kojom je Jurišić bio osuđen na 12 godina zatvora. U obrazloženju svoje odluke Apelacioni sud je naveo kako je prvostepeni sud presudu donio na temelju pogrešno i nepotpuno utvrđenog činjeničnog stanja, zbog čega bi ova presuda morala biti ukinuta. Ali kako je u ovom predmetu prvostepena presuda već ukidana, Apelacijski sud je bio u obavezi da sam presudi. Tužiteljstvo je za ratne zločine teretilo je Jurišića da je naredio napad na kolonu vojnika JNA koja se povlačila iz kasarne Husinska buna 15. maja 1992. godine. Kontaktirali smo Iliju Jurišića koji izražava zadovoljstvo što je konačno ovome došao kraj, ali neće davati izjave za medije dok ne dobije papir u kojem se potvrđuje njegovo oslobađanje, jer kako navodi, još uvijek je teško vjerovati. A sud Bosne i Hercegovine danas je predsjednika Saveza za bolju budućnost Bosne i Hercegovine Fahrudinu Radončiću ponovo odredio pritvor. Prijedlog za određivanje pritvora Radončiću uputilo je tužiteljstvo Bosne i Hercegovine tvrdeći da je Radončić prekršio mjere zabrane koje su mu izrečene po puštanju iz pritvora 17. februara. Na današnjem ročištu na kojem je iznesen prijedlog tužiteljstva, tužitelj Emir Neradin je kazao da je Radončić prekršio mjere zabrane odmah po puštanju iz pritvorske jedinice kada je kontaktirao s novinarima i govorio o okolnostima koje se odnose na postupak. Tuzlanski kanton je dobio milijonska sredstva za zapošljavanje u ovoj godini, mnogo veća nego prethodnih godina. Uvjeti su različiti, a interesovanje privrednika nije izostalo. No da bi se sva sredstva utrošila, ipak su potrebna dodatna pojašnjavanja samih procedura, odnosno određivanje aktivnih mjera koje su na raspolaganju i nezaposlenim i poslodavcima. Mnogo je projekata na koje poslodavci mogu aplicirati, zaposliti novu radnu snagu i to većinom ne o svom trošku, jer federalna ali i kantonalna vlada izdvajaju mnogo sredstava za ove namjene. Poslodavac treba samo da pokaže dobru volju, baš kao i nezaposlena osoba, informiše se, a zatim i aplicira na jedan od ponuđenih projekata. Ove godine izdvojeno je čak 16 miliona konvertibilnih maraka za projekte zapošljavanja u Tuzlanskom kantonu. Mensur Alić, vlasnik mesne industrije Menprom iz Gornje Tuzle, poslodavac je koji zna koliko vrijede ovi projekti, jer više od 15 godina sarađuje s kantonalnim zavodom za zapošljavanje. U njegovoj kompaniji priliku za rad dobilo je na desetine mladih ljudi, upravo prijavljenih preko projekata. Ali uglavnom
negdje 60% je ostalo uposlenih, što je najvažnije. To je ključno da su ostali u stalnom radnom odnosu poslije odrađivanja pripravničkog staža. Za nepuna dva mjeseca od kako Zavod za zapošljavanje raspolaže s više od 14 milijuna maraka za zapošljavanje osoba bez radnog iskustva, već su raspoređena sredstva od 5,540 milijuna maraka, što znači da je već 36% projekta realizovano. Cilj današnjeg sastanka koji je okupio privrednike i nezaposlene iz Tuzlanskog kantona bio je upravo upoznavanje privrednika sa dobrobitima učešća u programima zapošljavanja, kako bi se utrošila sva sredstva namijenjena za zapošljavanje u Tuzlanskom kantonu. Što je normalno nama daje nekakvu satisfakciju da dalje nastavimo kako bi ova sva sredstva mogli utrošiti za naš Tuzlanski kanton. I cilj jeste ovog današnjeg sastanka da našim poslodavcima damo još veću podršku i da im pružimo one usluge koje mi inače možemo da im pružimo i da im damo. Projekti kao što su prilika za sve, voucher za posao i sezonsko zapošljavanje, za koje su bila izdvojena sredstva od 2,4 miliona maraka, već prije nekoliko dana završeni su. Otvoren je ostao još javni poziv proistekao iz uredbe Vlade Federacije za prvo radno iskustvo, koji istina postavlja pred poslodavce nekoliko prepreka, a posebno pred mlade ljude željne posla. Mislim da je to velika greška i da to treba podhitno da Vlada Federacije ispravi ovaj tu grešku koju je napravila i da podijeli sredstva na 50% za one koji nemaju radnog staža, 50% oni koji imaju radnog staža, a starost je od 30 godina. Imamo dosta pripravnika koji su odradili radni staž, ne mogu aplicirati sad na ovaj projekat. No oni možda nađu zaposlenje putem projekata koji vodi Vlada Tuzlanskog kantona, koja je za zapošljavanje i poticaje privrede u ovoj godini odvojila 2,5 miliona maraka. Riječ je o programima koji će se realizirati kroz 4 ministarstva. Ministarstvo razvoja i poduzetništva, kroz prekvalifikaciju i dokvalifikaciju radne snage. Ministarstvo socijalne politike, kroz program za zapošljavanje romske populacije. Ministarstvo za boračka pitanja, kroz zapošljavanje boračke populacije i njihovih porodica. Kroz Ministarstvo industrije, energetike i rudarstva imamo program koji je vrijedan 300 hiljada maraka za subvencioniranje i nabavku opreme, a za uzvrat zapošljavanja i skidanja sa evidencije nezaposlenih određenih broja osoba koji bi primili u svoje privredne subjekte, a samim tim poboljšali efikasnost proizvodnje svog privrednog subjekta, a s druge strane zaposlili određeni broj nezaposlenih lica na Tuzlanskom kantonu. Interesovanje je danas pokazalo oko 50 firmi iz Tuzlanskog kantona, ali i nekolicina nezaposlenih, koji su poslušali prezentaciju, a kako je najavljeno, bit će ih još u skorijem periodu. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine produžila je primjenu kolektivnih ugovora koji nisu usklađeni sa Zakonom o radu do njihovog usklađivanja najduže za 90 dana. Ova odluka stupa na snagu danom donošenja, bit će primjenjivana od 15. marta 2016. godine. Vlada je povodom priprema za otpočinjanje pregovora za zaključivanje granskih kolektivnih ugovora na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine pozvala sve partnere da ove pregovore vode u dobroj vjeri. Tokom 2015. godine Kantonalni sud Tuzla ostvario je normu u procentu od 119,8%. Kvalitet sudskih odluka na svim referatima ostvaren je u procentu od 89,8%. Ovo su zvanični podaci o radu Kantonalnog suda Tuzla prezentirani danas. U Kantonalnom sudu u Tuzli u 2015. godini od tri sudska odjeljenja najviše je bilo opterećeno građansko odjeljenje koje ujedno ima i najveći broj neriješenih predmeta. Predmeti koji se povlače iz prethodnih godina kao i oni aktuelni u 2015. tiču se radnih sporova koji se odnose na otkaze ugovora o radu, isplate plata, otpremnina, naknada iz radnog odnosa. Broj tih predmeta godinama je sve veći. Ukupan broj predmeta koji su se vodili tokom 2015. godine u Kantonalnom sudu Tuzla iznosio je 14.947 predmeta, od čega je iz 2014. godine preneseno više od 7.000 neriješenih. U odnosu na godinu ranije, broj predmeta u 2015. godini povećan je za 1.867 predmeta. Iako je tokom 2015. godine Kantonalni sud Tuzla radio s pet sudija manje, postignuti su dobri rezultati, tvrdi Indira Hadži Mehmedović, predsjednica ove pravosudne institucije. Riješeno je više od 6.000 predmeta. S ciljem efikasnijeg rada sudskih odjeljenja te smanjenja broja starih predmeta u 2015. godini, u sudu su donesena tri plana rješavanja predmeta.
plan rješavanja po starosti, stečajni predmeti te predmeti rješavanja ratnih zločina. Kad je u pitanju plan rješavanja starih predmeta i plan rješavanja stečajnih predmeta, i jedan i drugi su se u potpunosti realizovali, dakle u 100%-nom procentu. Ono što smo stavili u plan, to smo i završili do kraja godine. Posebna priča je plan rješavanja predmeta ratnih zločina koji se vode u kantonalnom sudu. Naime, sudije koje rade na predmetima ratnih zločina ne rade samo te, nego i ostale krivične predmete, što cijeli postupak još više usložnjava. Istog razloga, kako navodi Hadži Mehmedović, neophodna je i nova sistematizacija radnih mjesta koja je posljednji put urađena 2010. godine. Jedan sudija kantonalnog suda rješava po žalbama u predmetima koje je presudilo 5 sudija na općinskom nivou ili stručnih saradnika, i to zaista je nedovoljan broj kad je u pitanju kantonalni sud, i taj se broj u narednom periodu mora preispitati, jer je ipak kantonalni sud u Tuzli pokriva područje, dakle Tuzlanskog kantona, koji je najveće područje. Kantonalni sud Tuzla ima drugostepenu nadležnost u rješavanju postupaka po žalbama izjavljenim u odlukama prvostepenih sudova u krivičnim i građanskim predmetima i prvostepenu nadležnost u postupku priznanja inostrane sudske odluke i upravnog spora. Visoko sudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine jučer je imenovalo dvoje od troje potrebnih sudija u kantonalnom sudu Tuzla. Novo imenovani nosioci pravosudnih funkcija u kantonalnom sudu Tuzla na dužnost će stupiti 1. aprila ove godine. Iako je prošlo više od 6 mjeseci od određivanja pritvora Mersedu Šerifoviću, te je u decembru 2015. godine zvanično podignuta i potvrđena optužnica, još uvijek nema zvanične informacije da bi u narednom periodu moglo početi suđenje Šerifoviću, potvrdio je Šerifovićev advokat Damir Alić. Sudska praksa je pokazala da nakon potvrđivanja optužnice u roku od 15 do mjesec dana zakazuje se glavni pretres i početak suđenja. No još uvijek nije jasno zašto kantonalni sud Tuzla ni nakon više od 2 mjeseca nije zakazao glavni pretres i početak suđenja u ovom za javnost jako zanimljivom i važnom predmetu. Podsjećamo, Mersed Šerifović sumnjiči se za zloupotrebu položaja i ovlaštenja. Grijna sezona u Tuzli završava se 15. aprila, međutim vremenske prilike kakve se predviđaju u narednom periodu vjerovatno neće dozvoliti prestanak isporuke toplinske energije do tog roka. U centralnom grijanju Tuzla trenutno vrše aktivnosti oko nabavke opreme koja će u budućnosti poboljšati samu isporuku u određenim dijelovima grada. Grijna sezona 2015-2016 u Tuzli još je u toku. Na sistemu grijanja nema većih problema, te se vrši redovna isporuka toplotne energije na području grada. Uposlenici centralnog grijanja redovno obilaze podstanice, prate i održavaju sistem grijanja. Već su započeli sa postupkom javnih nabavki i obnovom sistema kako bi kvalitet isporuke toplotne energije u budućnosti bio što bolji. Ove godine će težište u sezoni remonta biti na obnovi i sanaciji dijela magistralnog grijalovoda, znači koji je glavni dio sistema daljinskog grijanja. Također je u planu rekonstrukcija 37 toplinskih postanica, znači gdje ćemo s jedne strane poboljšati regulaciju sistema, a s druge strane omogućiti još bolje zagrijavanje objekata. Radovi na obnovi toplovoda već su pri kraju u ulici Armije Bosne i Hercegovine na tri objekta koja su povezana zajedničkim cijevima toplovoda. Na toj lokaciji ranije su detektovani problemi sa curenjem na sistemu, čime se ugrožava zagrijavanje objekata. Međutim, ovim će se riješiti takav problem. Ono što smo se mi odlučili je prateći i prognozu, a i način izvođenja radova, tako da smo napravili dinamički plan kako da taj dio zamijenimo, a da ne ugrozimo zagrijavanje građana. I to smo evo uspješno završili što se tiče mašinskog dijela, ostali su građevinski radovi, znači uređenje terena. Grijna sezona završava se 15. aprila, no po iskustvima od ranijih godina i najavama meteorologa koji za ovaj i naredni mjesec prognoziraju hladnije dane, u centralnom grijanju spremni su produžiti rok isporuke toplotne energije koliko bude potrebno. Mi ćemo pratiti, 15.4. je zvančno zadnji dan sezone grijanja, ali koliko se ne stvore uslovi propisani našim aktima, mi prekidati grijanje nećemo. Plan centralnog grijanja je u ovoj godini izrada studije dugoročnog snabdijevanja grada toplotnom energijom iz termoelektrane Tuzla. Ovaj dokument daće odgovore na pitanje šta činiti, kako da ova dva preduzeća pristupe problematici koja postoji, da bi se što više objekata u gradu priključilo na sistem daljinskog grijanja.
Vremenske prilike kakve su zabilježene posljednjih dana nisu dobre za neke poljoprivredne kulture, mišljenja su stručnjaci. Za sve poljoprivrednike koji se bave uzgojem pšenice i drugih strnih žita, kao i za voćare, ali i za one koji se namiravaju baviti poljoprivredom, donosimo i par stručnih savjeta koji se odnose na zaštitu različitih poljoprivrednih kultura. Na njivama naših poljoprivrednika zasijana su strna žita. Pšenica je trenutno u fazi bokorenja, a na njoj se primijeti da li je pravovremeno zasijana ili su poljoprivrednici zakasnili s tim. Ona koja je zasijana do polovine oktobra je u dobrom stanju, dok su ostali u lošim, kažu nam stručnjaci. Sada je već vrijeme za prvu prihranu, odnosno unošenje azotnih đubriva. Da bi se biljke sad, poslije tog dužeg zimskog perioda, ojačale, znači poboljšale svoju kondiciju, došle u bolje zdravstveno stanje, fino se pripremile, znači za budući razvoj, budući rod. Nakon prihrane, kad biljke već usvoje ovu hranu, preporuka agronoma je da se izvrši obilazak, provjeri parcela, te da se izaberu odgovarajući herbicidi koji će se koristiti za zaštitu ove poljoprivredne kulture. Kada je u pitanju voćarstvo, rezidba je već završena. Ovaj period je također krajnji rok za takozvano zimsko tretiranje, a rano proljeće je doba za plavo prskanje ili kupanje, odnosno zaštitu voća. Stručnjaci preporučuju da se izvrši tretman crvenim ili modrim uljem. I ono što je isto bitno, da temperatura mora biti iznad 7 stepeni, jer inače efekat tog zaštitnog sredstva neće biti odgovarajući. Nažalost, kako nam kaže Šehović, ono što vidi na terenu prilikom obilaska poljoprivrednika nije zadovoljavajući. Većina ih ne zna mnogo o samoj zaštiti svojih kultura. Rijetko također obraćaju pažnju na upustva prilikom korištenja zaštitnih sredstava. I ovom prilikom, znači, sugeriram da se ta upustva pozorno, znači pažljivo pročitaju i u smislu zaštite onoga ko aplicira, i u smislu doze, i u smislu vremena tretiranja i tih, znači, uslova. Jer sve možemo poduzeti, da uzmemo odgovarajuće sredstvo, da u odgovarajućem terminu tretiramo, ali ako recimo temperatura je ispod one preporučene, mi opet nemamo efekta. Šehović se osvrnula i na krečenje stabala kao jedan vid zaštite voća. Taj kreč, znači, bijela je boja, odbija svjetlost, nema velikog zagrijavanja kao što je zagrijavanje kod stabala koja nisu prekrečena. Dobro bi bilo, i vidjet će se isto sad razlika kod voća na koje je nanešen kreč u odnosu na ono na koje nije. Za one poljoprivredne kulture koje se siju na otvorenom u narednom periodu, poput luka i krompira, prije svega potrebno je dobro urediti i pripremiti zemlju. Treba uvijek koristiti prve povoljne vremenske momente za obavljanje ovih radova, naglašavaju u Poljoprivrednom zavodu. I bilo je to sve u emisiji Crno i bijelo. Redakciju informativnog programa možete kontaktirati na e-mail redakcija@rtvslom.ba. Više vijesti pronađite na teletekstu i portalu, a snimke na YouTube-u. Hvala što ste bili s nama. We'll be right back.